Veliki pozdrav poštovani gledalci uživo iz studija regionalne televizije Pirot, vreme je za novo izdanje Hronike okruga na dlanu. I današnji je više letnji nego prolećni dan, bar po temperaturama, doneo je interesantne dešavanje. Između ostalog danas u Hronici govorimo o svim merama, aktivnim merama zapošljavanja i podrške privredi koje realizuje grad Pirot, odnosno Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. Naravno, to nije sve, pričat ćemo i o tome koliko je značajno pratiti sve novine koje su vezane za zakon o saobraćaju. Naime, traktori bez zaštitnih ramova bit će zabranjeni na putevima od 2025. U priči koju je pripremio kolega Denis Ranđelović, detalji i sve one smernice koje su neophodne za one koji koriste ove mašine. Pirot je praktično dobio ili dobije u narednom periodu Savet za pravdu po meri čoveka. Reč je o istoimenom projektu koji realizuje USAID u saradnji sa Forumom sudija Srbije. Danas smo tim povodom bili u sudu i čuli osnovne smernice vezane za ovaj projekat. To nije sve. U drugom delu emisije, vesti iz kulture, vesti iz sporta, kolega Denis Ranđelović je razgovarao i sa džudistima o njihovim uspesima i o tome koliko je džudo značajan za razvoj, ali najavljamo i novu utakmicu fudbalskog kluba Radnički. Vesti dana. U aprilu gradski konkurs za javne radove, u junu za subvencije za samozapošljavanje. Traktori bez zaštitnih ramova bit će zabranjeni na putevima od 2025. godine. Savet za pravdu po meri čoveka i u Pirotu. Nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav kasko osiguranje. Nacionalna služba za zapošljavanje objavila je 12 javnih poziva za direktnu finansijsku podršku poslodavcima i nezaposlenima u ovoj godini. Za to je izdvojeno 7,75 milijardi dinara. Programi su usmjereni i na teže zapošljive kategorije stanovništva. Do 15. maja je rok za subvencije za samozapošljavanje, a do kraja oktobra traje javni poziv za finansiranje mera obuke za potrebe poslodavca za zaposlenog. Većina javnih poziva otvorena je do 29. novembra, a kraj godine je rok za zahtjeve za pojedine mere namenjene osobama sa invaliditetom. Planirano je da se u ovogodišnje mere aktivne politike zapošljavanja uključi oko 23.000 osoba. Nastavlja se i obezbeđivanje dodatnih sredstava za mere zapošljavanja kroz saradnju sa lokalnim samoupravama. O detaljima javnih poziva zainteresovani mogu da se informišu u filijalama službe ili na sajtu nsz.gov.rs. Da, i naš prvi gost danas, Nenad Petrović, savjetnik za privredni razvoj Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Nenade, hvala na vremenu. Gužva od ranog jutra, ali tako, od vas i uvek aktuelnosti. Mi pratimo aktivnosti Kancelarije i ono što je važno da negdje stalno prenosimo one informacije koje su vezane za mere zapošljavanja, podršku privredi za tekuću godinu. Pratili smo aktivnosti od početka godine i sve ono što je vezano, da kažemo, negdje i za saradnju sa Helpom, ali da kažemo šta je najaktuelnije u ovom trenutku, jer imate, da kažemo, gust raspored i gust program do kraja ove kalendarske godine, koji javni konkursi su aktuelni, eto, u aprilu. Dobro, ja bih samo najprije da posvetim gledalce da smo mi pre nedelju dana usvojili naš program zapošljavanja za period od naredne tri godine. On praktično podrazumeva četiri mere, to su stručna praksa, javni radovi, subvencije za samozapošljavanje i karijerno vođenje, savjetovanje uz obuke na radnom mestu. Mi smo već neposredno nakon donošenja ovog programa stupili u kontakt sa nacionalnom službom, umeđu vremenu potpisali sporazume za tehničku podršku, predali zahtjeve za sufinansiranje samozapošljavanja i time su se praktično stekli uslovi za realizaciju dve mere, to su javni radovi i stručna praksa. Ove subote objavit ćemo javni poziv za javne radove, čime će praktično on biti otvoren narednih 30 dana. A za 7 ili 14 dana vidjet ćemo, objavit ćemo i konkurs za stručnu praksu.
To je to što se tiče programa zapošljavanja i ovih mera. Ono što jeste trenutno aktualno, što se tiče mere podrške privredi i početnicima u poslovanju, ali i onima koji već posluju, jeste da smo u saradnji sa HELP organizacijom praktično produžili projekat koji smo imali prošle godine, a to je inkluzija i ekonomsko osnaživanje na Zapadnom Balkanu. I ove godine smo početkom 2024. raspisali javni poziv sa njima zajedno i u cilju nam je da 10 korisnika dobije grantove do 3000 evra kako za početak poslovanja, tako i za unapređenje postojeće delatnosti. 30. do 30. marta je taj konkurs bio otvoren, sada se vrši selekcija kandidata, provera prijeve i tako dalje. Ima velikog interesovanja? Ima velikog interesovanja, 41 prijava je stigla. U narednim danima uslediće i terenska kontrola zajedno sa predstavnicima HELP organizacije i nakon toga će biti doneta konačna odluka. Što se tiče subvencionisanih kredita za privredu kojih imamo unazad nekoliko godina i koji posljednje 3 ili 4 godine imaju izuzetno interesovanje kod naših privrednika, možemo reći da smo u prethodnom periodu raspisali javni poziv za sve poslovne banke sa teritorije grada. Ponude su nam dostavili Banka Intesa, Halk Banka i Banka Poštanska štedionica. Do 19. aprila mi ćemo s ovim bankama potpisati sporazume i praktično time će se steći uslovi da objavimo javni poziv za poslodavce koji će moći da konkurišu za ova sredstva gdje će grad subvencionisati kamatnu stopu. Ono što je bitno jeste da su to u stvari povoljniji uslovi nego kada bi neki poslodavac uzimao kredit kod banke. Ajmo tako uprošćeno rečeno. I suviše nego povoljni. Praktično grad plaća celokupan iznos kamate. Poslodavcu ostaje samo ona glavnica, tako da sa aspekta poslodavca više je reč o nekoj pozajmici koju on periodično vraća nego što je reč o klasičnom obliku kredita. Ono što je važno negdje napomenuti da su sve ove mere dobro osmišljene na osnovu svih prethodnih istraživanja. U stvari nude se i poslodavcima, nezaposlenima, onima koji imaju sopstveni posao, neke mogućnosti da posao bude održiv, jel tako? Sve ove mere treba da budu održive. I da li zaista jesu? Jesu, u većoj meri jesu, ne samo što je nama cilj da pomognemo, da podstaknemo, mi na nivou kancelarije i radimo periodičnu analizu brojnih korisnika. Ono što je također u našem opisu posla je da provodimo i terensku kontrolu svih onih koji dobijaju subvencije po različitim osnovama i vidimo iz toga da oni zaista unapređuju svoje poslovanje, njima se dalje šire vizije, imaju dalju perspektivu svog razvoja i naravno traže dalju podršku, a sve to ima za posljedicu da se kroz to dalje unapređenje uposli veći broj ljudi. Po različitim merama je različit procenat uspješnosti, ali svakako da kada pričamo o privrednicima, jako je mali broj onih koji su dobili sredstva, a prestali sa radom. To je zaista zanemarljiv procenat, tako da manje više svi su oni uspješni. Ovaj praktično program zapošljavanja grada Pirota s akcijnim planom za naredne 3 godine, da li se nešto drastično menja, da podsjetimo gledalce, on je i usvojen na skupštini. Tako je. Tad smo se i vidjeli, čuli da kažemo detalje i preneli to gledalcima, ali koliko je se on negdje promijenio i koliko se negdje to tržište promijenilo, da li su se možda neki uslovi promijenili pa se vi prilagođavate praktično? Verujte mi da se tržište rada menja iz godine u godinu. Znači, nažalost, mi smo po zakonu o planskom sistemu u obavezi da ovaj planski dokument donosimo na period od 3 godine, što je malo nezahvalno. Treba dobro predvidjeti šta će biti aktualno 2026. godine. Tako je, veoma je dinamično tržište rada, kao što rekoh, situacija se stalno menja. Imamo situacije da u jednoj godini za određenu meru vlada jako veliko interesovanje, sljedeće godine je u pitanju neka druga mera, ali sve u svemu mi smo zadovoljni jer uspijemo da sve mere realizujemo sa približno 100%. Pre usvajanja ovog programa zapošljavanja mi smo uradili analizu politike zapošljavanja tokom novembra i decembra mjeseca i upravo rezultati te analize koje su posmatrali prošli trogodišnji period su nam pokazali ka kojim merama treba da se usmeri ovaj novousvojeni program zapošljavanja i mi smo to ispoštovali.
Jedina novina u odnosu na prethodni ovaj period jeste da pored programa stručne prakse javnih radova i subvencije za samozapošljavanje imamo i meru obuke na radnom mjestu koja od ove godine praktično obogaćena karijernim vođenjem i savjetovanjem. Ona kombinuje dva modela koji su usmereni ka teže zapošljivim licima. Ovaj model je razvijen kroz projekat grada Pirota i Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja tokom 2023. godine kao inovativan model i zbog toga što je dao dobre rezultate, mi smo uspjeli da obezbedimo njegovu održivost i nadam se da ćemo saradnje sa Ministarstvom rada nastaviti saradnju u naredne tri godine, obezbediti dodatna donatorska sredstva i time proširiti kako obuhvat lica, tako i uspješnost celokupne mere. Za koju meru vlada najveće interesovanje i za one koji možda ne znaju ili su negdje u dilemi da li da pokrenu sopstveni posao, da li mogu da budu korisnici više mera praktično? Dobiju sredstvo za samozapošljavanje pa onda da apliciraju kasnije za možda unapređenje posla jer su im potrebna oprema, mašine, materijali i tako dalje. Kada su u pitanju programi zapošljavanja, mere zapošljavanja, tu konstantno recimo vlada interesovanje na istom je nivou za javne radove. Za stručnu praksu je to nekada bilo na dosta većem nivou, sada smo svjesni činjenice da se pojavio i program Moja prva plata, da dolazi do migracije mladih i tako dalje. Nema više onog, da kažem, stepena interesovanja kao što je bilo u prethodnom periodu, jer nažalost mnoga zanimanja postaju deficitarna i zbog toga smo i mi smanjili budžet i broj lica koji će biti u narednom periodu u odnosu na period ranije. Subvencije za samozapošljavanje se realizuju veoma dobro iz godine u godinu i za njih vlada izuzetno interesovanje posljednjih 5-6 godina. Što se tiče ovih obuka na radnom mjestu za poslodavce, oni praktično omogućavaju svim poslodavcima koji se u trenutku nađu bez radne snage da mogu sa evidencije nezaposlenih da povuku lica, grad će im isfinansirati dvomjesečnu obuku, a oni će proceniti da li im taj kandidat odgovara ili ne i upravo premostiti taj deficit radne snage koje su imali. I što se tiče kombinacija ovih mera, jeste dozvoljeno, tako da, na primjer, neko ko dobije subvenciju za samozapošljavanje, moći će ujedno da konkuriše za sredstva HELP-a i tako dalje. A imamo primjere, moram da priznam. Imamo primjera, ne veliki broj, ali to se dešava u praksi. Što se tiče isključivo mera koje finansira grad, poput subvencije za žensko preduzetništvo, za stare zanate i tako dalje, tu gledamo da jedan korisnik ne dobije sredstva u istoj godini, to praktično nije moguće, a u naredne tri godine svi oni koji su dobili bilo koja sredstva imaju drugačiji status u odnosu na one koji nisu nikada dobili sredstva, tako da svi koji nisu dobili imaju startnu prednost i veći broj bodova u odnosu na ove sve koji su dobili. Morate priznati, mi pomno pratimo svaku meru i kad god je potpisivanje ugovora, tu smo da zabeležimo, razgovaramo i sa korisnicima upravo ovih mera. Čini se da su žene aktivne prilično posljednjih godina, da su nekako možda i hrabrije da pokrenu sopstveni posao, da iskoriste sve ove mogućnosti, spremne da uče i spremne da izađu potpuno slobodno na tržište, iako svesne rizika koje uopšte poslovanje generalno nosi. Jesu, da su žene bile aktivne prethodnih 20 godina koliko u posljednjih 5, mi bi bili fenomenen ne samo u Srbiji, već i šire. Ono što jeste tendencija da posljednje 3 ili 4 godine zaista žene iskazuju veliko interesovanje ka preduzetničkom duhu. Mi posmatramo i podatke kada je broj novoosnovanih registrovanih preduzetničkih radnji, tako da ako je nekada prosjek bio da na svakog muškarca, recimo 2/3 su bili muški poslodavci, a samo 1/3 žena, sada taj procenat ide ka 40% u Pirotu. I ono što je veoma interesantno kada su u pitanju ove mere,
i subvencije za samozapošljavanje, sredstva koje dodeljuje HELP i tako dalje, druge mere koje su bespovratne, znači korisnici subvencije su mahom u većem procentu žene nego muškarci. To je samo dokaz da one bolje sarađuju, da među sobom šire informacije, da se bolje dogovaraju i što se tiče lokalne samouprave, mi smo spremni u svakom pogledu da im pružimo dalju podršku. Da napomenemo koliko praktično grad za ove mere, za realizaciju ovih mera na godišnjem nivou izdvaja novca, da li je tu došlo do nekih izmena? 20 miliona dinara je što se tiče budžeta samog programa zapošljavanja. Imaćemo tu još nekih 5 miliona od strane Republike za udruživanje sredstava za meru samozapošljavanja. Što se tiče ostalih mera i podrške ove privredi, za ovih 10 korisnika koji imamo sa HELP-om, imamo negde oko 30.000 evra budžet. Također, hteo bih da napomenem da imamo već u planu i projekat novi sa HELP-om koji će se realizovati tokom 2024. i 2025. godine i treba da krene u drugoj polovini godine. Tu imamo budžet od 113.000 evra i bit će dosta veći broj korisnika podržan nego što je sada. Budžet za subvencionisane kredite za privredu iznosi 3 miliona dinara. Imali smo žensko preduzetništvo tokom januara, konkurs, budžet je iznosio 5 miliona, podržali smo 24 žena preduzetnica za umetničke stare zanate, očekuje nas budžet od 1,5 miliona dinara i u planu nam je da za sva ova sredstva u narednim godinama uvećamo ovaj budžet. Nenade, razlog više da se zbog svih ovih informacija koje ste rekli vidimo vrlo brzo ili na terenu ili ovdje u studiju. Naravno. I ovo je dobro čuti. Kada govorimo o ovom trenutku, još jednom samo da za kraj razgovora da podsjetimo, u ovom mjesecu je aktuelno. U ovom mjesecu, znači, objavit ćemo javni poziv poslodavcima za subvencionisane kredite, objavit ćemo stručnu praksu, objavit ćemo javne radove. Naravno, pratite sve ono što radi Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, adresa... Branka Radičevića. Može lično, je li tako? Može lično, tako da... Odlično. A mi smo također tu da objavljujemo sve ono što je važno i što je od opšteg interesa za društvo i kad god nam pošalju informacije bez obzira na javni poziv, mi ih objavljujemo i budite u toku. Nude se velike mogućnosti onima koji žele i da pokrenu sopstveni posao i onima koji žele da unaprede posao, tako da u svakom slučaju ovo su dobre vesti koje smo danas preneli gledaocima. Hvala vam, Nenade, na gostovanju. Traktori bez zaštitnih ramova proizvedeni posle 1983. godine bit će zabranjeni na putevima Srbije od naredne godine. Nastavlja se i dodela ramova, a u toku je ovogodišnji javni poziv. Traktori bez zaštitnih ramova su nebezbedni. A zaštitni ram je svakako jedno sredstvo koje će unaprediti njihovu bezbednost u slučaju saobraćajne nezgode u smislu prevrtanja traktora i tome slično. Nijedan traktor koji ne posjeduje kabinu ili zaštitni ram neće moći da učestvuje u saobraćaju od 1. januara 2025. godine. Do zaštitnog rama i ove godine traktoristi mogu u subvenciju države. Prijavljivanje je do 15. maja. Zahtevi se navodi su u ovogodišnjem konkursu šalju na mail ramovi@abs.gov.rs ili poštom na adresu Agencije za bezbednost saobraćaja. Informacije o neophodnoj dokumentaciji dostupne su i na sajtu Agencije. Od zahteva koji je potrebno popuniti, zatim Republička administrativne takse koje su, da kažem, simbolične u ukupnom iznosu od 1040 dinara, zatim potvrda da ste izmirili obaveze po osnovu poreza na imovinu i tako dalje. Uglavnom, kogod je zainteresovan, moći će da dobije besplatni zaštitni ram. Ramovi se dodeljuju za 15-ak uglavnom IMT modela ovih vozila koja su se proizvodila bez ovog zaštitnog dela. Kroz prethodna dva poziva dodeljeno je oko 7.000 ramova. Interesovanje je bilo i u Pirotu, a podršku u pripremi zahteva zainteresovani su imali i od stručnjaka u oblasti saobraćaja. Mogu da kažem da je 2022. bilo veće interesovanje
vlasnika traktora, jer tu su definisane određene kategorije traktora koje imaju pravo na dodelu tog zaštitnog rama. Bilo je negde 30 zahteva sa teritorije grada Pirota koje smo mi preusmerili ka agenciji i kojima su odobreni ramovi za traktore. Prošle godine je bilo značajno manje interesovanje. Mi smo pet ili šest aplikacija podneli prema agenciji od strane naših sugrađana koji su bili zainteresovani. Na značaj ove zaštitne opreme ukazuje i podatak da su traktoristi među najugroženijim učesnicima u saobraćaju. Za samo dve godine koliko se raspisuje taj javni poziv, koliko delimo ramove, uspeli smo da smanjimo broj smrtno stradalih lica, vozača i putnika na traktorima. Dodaje da u Srbiji ima oko 400.000 traktora, oko 150.000 nema zaštitnu kabinu ili ram. U Višem sudu u Pirotu danas je predstavljen Savet za pravdu po meri čoveka koji će biti formiran u Pirotu u okviru USAID-ovog projekta Pravda za sve. Ovaj projekat realizuje se u partnerstvu sa Forumom sudija Srbije. Posle Požege i Sombora i Pirot dobija Savet za pravdu po meri čoveka. Reč je o istoimenom projektu USAID-a koji se realizuje sa Forumom sudija Srbije. Savet će biti sastavljen od predstavnika pravosuđa, gradske uprave, centra za socijalni rad, centra za medijaciju, policije, lokalnih udruženja građana u cilju veće dostupnosti pravde građanima. Ideja Saveta jeste da se uspostavi bolje komunikacije između pravosudnih institucija, suda, tužilaštva i drugih institucija kao što su centri za socijalni rad, nacionalna služba za zapošljavanje, ali ono što takođe je veoma bitno jeste i nevladine organizacije, s obzirom da cilj samog projekta Pravda za sve će biti bolji pristup pravdi ranjivim marginalizovanim grupama i ne samo njima, već i bolja komunikacija između suda sa lokalnom zajednicom. Cilj jeste da se približe pravosudne institucije samim građanima. Projekat traje 5 godina. Savet za pravdu u Pirotu jedan je od prvih 5 koji će Srbija dobiti. Sam savet nema neku strogo definisanu strukturu. Mi smo pošli od nekih institucija i nekih partnera koje mislimo da bi bili korisni, ali naravno sam savet je taj koji će donositi odluke i širiti svoje članstvo. Takođe i same teme kojima će se savet baviti nisu napred definisane. Počet ćemo od nekih tema koje smo pretpostavili da su interesantne, ovo što sam pomenuo, pristup samom sudu i građana sudu i što fizičke, što i druge pravne probleme koje imaju građani da bi pristupili sudu. Nadamo se i verujemo da za ovih 5 godina, koliko će projekat da traje, i da ćemo mi da pratimo sam projekat, biti od pomoći i podrške savetu, da će savet pronaći neki svoj put, ciljeve i da će biti prepoznat u zajednicama. U prvoj godini realizacije projekta, pored formiranja saveta, radit će se istraživanje građana o tome koliko oni imaju poverenje u sud na osnovu iskustva. Upravo ti podaci biće dobra smernica na koji način unaprediti transparentnost pravosuđa, uspostaviti dijalog i povećati učešće javnosti, ali i dati doprinos radu pravosuđa. Anketiranje je planirano i u kasnijim fazama projekta. Posle Pirota, Savet za pravdu po meri čoveka dobit će i Niš i Vršac. U nastavku Hronike još nekoliko servisnih informacija. Od 15. do 19. aprila, ali i 22. aprila od 10. do 15. sati na strelištu Božurata u Pirotu, biće izvedeno bojevo gađanje, obaveštavaju iz policijske uprave Pirot. Tokom gađanja zabranjeno je kretanje na prostoru strelišta koji je obeležen crvenim zastavicama, tablicama, a koji obezbeđuju stražari. U aprilu mesecu govorimo o uspesima pirotskih đaka na okružnim i republičkim takmičenjima, ali u ovo vreme govorimo i o predstojećem upisu. Do 15. aprila traje prijavljivanje dece za upis u osnovnu muzičku školu dr. Dragutin Gostuški. Polaganje prijemnog ispita i provera muzičkih sposobnosti biće u Pirotu u matičnoj školi, ali i u istorijenim odeljenjima u Dimitrovgradu i Babušnici krajem maja. Tek će biti objavljen datum kada će biti organizovano polaganje. U prvi razred ove škole mogu da se upišu deca od 7 do 9 godina koja polaže prijemni ispit. Inače, ispit se sastoji iz provere muzičkih sposobnosti, provere sposobnosti muzičke memorije, zatim osjećaja za ritam, sluha kao i psihološke spremnosti deteta. Interesovanje za upis u narednu školsku godinu
ne jenjava, zainteresovana deca i roditelji mogu da izraze, da kažemo, želju da dete upiše školu popunjavanjem elektronske prijave na sajtu škole www.muzičkaskolapirot.edu.rs. U nastavku sportske teme na samom početku ovog bloka govorimo o Radničkom i njihovoj novoj prvenstvenoj utakmici u 22. kolu Srpske lige Istok. Fudbaleri Radničkog u subotu od 16 sati gostuju ekipi Pčinje iz Trgovišta. Evo šta je danas rečeno na konferenciji za medije. Utakmica sa Pčinjom nema rezultatski značaj za fudbalere Radničkog, ali se domaćin bori za opstanak. Trener Belih Goran Lazarević ističe da će pokušati da u Trgovištu poprave greške iz prethodne utakmice. Da probamo da odigramo na nekom nivou mnogo boljem i energetski i uopšte u svakom smislu u odnosu na prethodnu utakmicu. Tako da kažem, težak teren je tamo uvek bio, teško je za igru. Tim koji se bori za opstanak uvek je po pravili motivisaniji, ali nadam se da ćemo mi uspeti da se izdignemo u odnosu na ovu prethodnu utakmicu i da budemo bolji i da probamo da ono što realno možemo i što ovaj tim ima u sebi, taj neki kvalitet ispolji na pravi način i da probamo da zabeležimo novu pobedu. Dodaje da igra iz prethodne utakmice nema opravdanja, ali svako ima pravo na grešku. Aleksa Petrović i Đorđe Colić očekuju pobedu, a vidna je i pozitivna atmosfera u timu. Dobar dan pre svega i lepo mi je vidjeti malo vas u većem broju nego ranije. To mi je izuzetno drago. Što se tiče utakmice u subotu... Kad se odigra loša, ali onda dolaze se. Evo, šef je iskusni malo, pa verovatno to zna. Što se tiče utakmice u subotu, sigurno da nas očekuje jedna teška utakmica. Ekipa Pčinje je u borbi za opstanak. Kao što je i šef najavio, sigurno će oni biti dosta motivisani. Što ne znači da mi nećemo da budemo motivisani u subotu. Igramo na njihovom terenu. Sigurno da nas očekuje jedna teška utakmica. Međutim, i mi, a i stručni štab je svesan da smo, pogotovo mi smo svesni da smo podbacili prošlu utakmicu, s obzirom da prethodne dve utakmice nemamo pobedu, u subotu se nadamo 3 boda. Očekuje nas teško gostovanje, igramo sa ekipom koja se bori za opstanak. Siguran sam da će dati sve od sebe da uzmu bod ili 3, ali mislim da ako mi budemo na našem nivou da neće biti nikakvih problema. A kakva je atmosfera u vašem timu? Pa, odigrali smo malo loše prošlu utakmicu, ali mislim da je sad sve super i da idemo po 3 boda. Meč Pčinje Radnički igra se u subotu u 16 sati. Utakmicu će propustiti Kamenović zbog povrede i Ristov zbog parnih kartona. Poslednje godine u Pirotu vlada veliko interesovanje dece da se bave džudom. Postoji i jedan izvanredan klub koji ostvaruje sjajne rezultate na takmičenjima, tačnije njihovi takmičari i po 0-10. Ovog prepodneva kolega Denis Ranđelović razgovarao je sa takmičarima koji su se nedavno vratili sa jednog prvenstva iz Sarajeva, ali i sa trenerom Danilom Draškovićem. Za judo klub IPO 0-10 prošle godine više od 250 medalja na brojnim takmičenjima. Od početka ove godine za sada 65. Poslednje medalje stigle su prošle nedelje sa takmičenja u Sarajevu. Među onima koji su ih osvojili su i moji prvi sagovornici u narednim minutima. To su Maša, Janko i Kostadin. Mašo, da li je ova medalja iz Sarajeva tvoj najveći uspeh na takmičenjima do sada? Da, po prvi put donesim zlatnu medalju. Do sada nisam imala ni jednu zlatnu iz judoa i nije bilo jako teško, ali zahteva trud. U kojoj si se kategoriji takmičila? -52. I kako je bilo na takmičenju? Je li bila jaka konkurencija? Pa nije bilo mnogo jako, ali svejedno zahteva trud i brzinu. Reci mi, koliko ti znači učešće na ovako brojnim takmičenjima? Pretpostavljam da i na tim takmičenjima stičeš nova iskustva koja su dovela evo sada i do prve zlatne medalje. Pa da, puno mi znači i stvarno stičemo, na svakom takmičenju stičemo novo iskustvo i prosto posle takmičenja osjećaj
nakon pobede je jako lep i šta sve radimo kad odemo u drugu državu, takmičenje jednostavno je prelepo. Da, i motiviše, je li tako, da se još i dalje bavite sportom. Janko je među mlađim takmičarima, nije najmlađi, ima još mlađih, ali rekao si mi malo pre da imaš više od 20 medalja, je li tako? Da, jeste, to je tačno. Da. I sad u Sarajevu? Sam osvojio drugo mesto. Kako je bilo na takmičenju? Pa, takmičenje je bilo lepo. Kaži mi, zašto ti voliš judo i odabrao si baš ovaj sport? Pa, ja sam počeo da treniram judo zbog mog starijeg brata i prvo nisam toliko donosio medalja i sad sam počeo da donosim medalje. Dakle, sa bratom, jel trenirate i zajedno nekad? Jel ti on objašnjava malo kod kuće? Kod pa, vremena? Ponekad pre takmičenja, na primjer. Tako, ponekad. Svakako znači, jel tako? Da. Da. Kostadine, ti, sa tobom smo već razgovarali ranije, znamo da imaš i ti brojne medalje, u Sarajevu je bilo kako? Pa, jaka konkurencija, polufinale mi je bilo najteže protiv vice šampiona Bosne, finale sam završio u 7 sekunde, bila je jaka konkurencija, radio sam u kilaži do 66 kg, lep provod, ćevapi, sve. Znači, obišli ste malo i grad i probali da. Njihove specijalitete. Kostadine, ti si imao jednu povredu tokom prošle sezone, ali si se vratio i dakle, to pokazuje ljubav prema ovom sportu. Koliko tebi znači učešće na ovim različitim takmičenjima? Ti si među najboljima u Srbiji u svojoj kategoriji. Da, pa, znači, iskustvo pre svega. Nije bitno da li pobediš ili izgubiš, bitno da naučiš iz tog pobede ili iz tog poraza. I ja vratiš se samo jače. Hvala vam mnogo na ovim informacijama. Dakle, ovo su samo neke od poslednjih medalja judo kluba IPO 010 iz Pirota i one su stigle iz Sarajeva minulog vikenda, ali je bilo još takmičara na drugim takmičenjima u poslednjih nekoliko dana. Trener Danilo Drašković, još jedan značajan uspeh člana kluba. Sofija Jovičić je još jednu medalju donela u Pirotu. Tako je, veliki rezultat kad se uzme u obzir da je ona još uvek kadet. Izašla na prvenstvo centralne Srbije za juniore u Požarevcu. Mi smo ovog puta znači, morali da se podelimo, sa jednom ekipom smo otišli za Sarajevo, tu smo vodili 12 takmičara i osvojili 8 medalja, dok je Sofije Janko vodio drugi trener u Požarevcu. Fenomenalan rezultat i ovim rezultatom se ona plasirala na državno prvenstvo 20. aprila. Da, to je nešto što vam predstoji, ali Danilo, iz ugla trenera, koliko je značajno, imate takmičare u svim uzrastima gotovo, i koliko je značajno da deca koja se bave i judom stalno idu na takmičenja i da na taj način, eto čuli smo sada i od njih, stiču nove iskustva, a pobede ih motivišu i tekako kažu da nastave da se bave ovim sportom. Tako je, jedan deo cilja nam je znači, da deca steknu nova iskustva, da se oprobaju sa vršnjacima iz drugih sredina, iz drugih država, ali najveća motivacija kod dece to što će da promene sredinu, upoznaju svoje vršnjake i vide, kažem, nešto što možda sa roditeljima ne bi mogli da posete i vide. Ono što je sada već konstanta za Pirotski judo klub jesu treninzi sa drugim klubovima i to deci mimo takmičenja omogućava da stiču dodatne veštine i iskustva, pa kako se to realizuje? Tako je, svake srede učestvujemo na otvorenim treninzima u Kinezisu, to je jedan od naših najjačih klubova u Nišu, ti treninzi se odvijaju u sali Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja pod nadzorom profesora i naših najboljih trenera i kažemo reprezentativca bivših, tako da i rezultati koje smo napravili su njihovom zaslugom. Da. Bili ste domaćin prvog međunarodnog judo turnira nedavno ovde u Pirotu i pretpostavljam da vam i to znači i na toj, da se pozicionirate što bolje na toj judo mapi i Srbije, ali i inostranstvo. Tako, veoma mi je drago što smo uspeli da realizujemo. Procedura je bila jako teška, trebalo je da se ispuni raznorazni kriterijumi prema Savezu, Judo Savezu Srbije i mi smo to uspeli. Ove godine je održan prvi međunarodni turnir pod nazivom Pobednik Pirota, gde smo okupili 7 inostranih država, što mislim da je fenomenalno i Pirot polako postaje prepoznatljiv ne samo u Srbiji, već i u regionu
kao jedan dobar grad i dobar grad za sport i za džudo. Da, a judo klub IPO 010 postaje sve prepoznatljiviji i bolje pozicioniran na mapi judo klubova Srbije. Prošlu godinu ste, zahvaljujući uspesima, završili na kom mesto? Na 24. Evo sad smo započeli sjajnu sezonu, već smo 23. A što me posebno raduje, u kategoriji devojčica do 12 godina smo trenutno četiri na rang listi, četvrti na rang listi od 120 klubova. Da. Koliko klubu ima članova? Klub ima negde oko 120 članova, podeljene su u tri kategorije, rekreativci i početnici treniraju tri puta nedeljno, dok takmičari i oni najbolji treniraju svakog dana. Zašto je judo značajan za decu i da se bave njime? Znamo da je postoje i dalje postoje ona inicijativa judo u škole. Tako je, UNICEF je s razlogom proglasio judo za najkorisniji sport za decu od 4 do 21 godinu. To je bazičan olimpijski sport i deci pruža mogućnost da razvije u tom periodu svu motoriku, sve te neke bazične pokrete, kolutove, padove, tako da preporučujem svim građanima koji nisu probali da upravo probaju judo, jer mislim da judo nikog ne ostavlja radovniš. Jel nikad nije kasno za judo? Nikad nije kasno, imamo čak i onu rekreativnu grupu gde su momci i devojke po 20-30 godina, tako da mogu i oni. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste, džudisti nastavljaju takmičenja i svako ko želi može da se oproba u ovom sportu. Već 20. aprila novo takmičenje kadeta, dakle Sofija Jovičić biće na prvenstvu države i to je samo jedno od nadmetanja koja predstoji u ovom sportu Pirotskom klubu. I upravo ovom sjajnom pričom zaokružujemo današnje izdanje Hronike. Naravno, vidimo se ponovo sutra u istom terminu sa novim gostima i novim vestima. Prijatno.